Istina pronađe put pa makar i kroz tamu događaja poput dženaze namaza i ukopa 8 bošnjačkih žrtava rata koje su svoj smiraj našle 26 godina od kako su ubijene i spaljene u štali nadomak Harema Hemlijaške džamije. Sticajem okolnosti DNK analiza posmrtnih ostataka ubijenih uslijedila je tek ove godine. Oni su bili ukopani prije u jednoj grobnici pa je tek sad ta grobnica otvorena i urađena DNK analiza ovih osoba, razdvojili se njihove kosti. Kako bi svaki se ukupao u svoj poseban kabur, kako bi svaki imao svoje obilježje, odnosno dokaz o ovih stvari koji se rade, jer zaista ovo će sad ovi bijeli nišani kada se postaje kasnije biti dokaz da je ovdje izvršena zaista agresija, etničko čišćenje i genocid nad muslimanima i Kalesija i Hemlijaša. Godine nakon rata provedene u Njujorku, a potom i u Njemačkoj gdje je trenutno nastanjena, nisu pomogle Mini Mujanović koja je sa sestrom došla na posljednji ispraćaj oca Smajla Vildića da potisne sjećanja na maj 1992. Prvo smo mi evakuirani, znači otišli smo dalje za Tuzlu. Oni su ostali i kao mi smo htjeli, ja sam tada imala 14 godina, a htjeli da se vratimo, međutim smo čuli da su naši pobijeni. Da nesreća bude veća, 1995. godine poginuo je i Minin brat. Pored mezara ukopanog Mustafe Vildića, zatekli smo njegovog bratića. Učinili su to što su učinili, pa da bar djelimično budu ljudi i kažu ko je to. Naravno ima i njih. Nadam se da će tužilaštvo naći načina da potkrepi dokazima i da ih osudi. Pored Smajla i Mustafe Vildića, danas ukopani Pašan Ibrahim i Mujo Vildić, Neđib Zulić, Ibrahim Turkić i Mustafa Kuduzović. 8 žrtava iz 8. maja 1992. Tu je i 9. mezar. Većina je tih i ljudi izgorilo i ono što je ostalo kosti, ono što je ostalo stvari, njihovi, mi smo to riješili da u jedan kabur ostavimo, da to bude 9. kabur, da i te njihove stvari idu sa njima. Dženazu namaz u Hemlijašima predvodio je muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, koji je u prigodnom obraćanju okupljenima naglasio da su duše žrtava još u trenutku pogubljenja našle svoj smiraj koji njihove ubice nikada neće naći.